Osnovni sud u Bečeju i advokatska sekcija u Bečeju uz podršku projekta EU podrška Vrhovnom kasacionom sudu utorak 16. aprila sa početkom u 18 časova u Velikoj sali Skupštine opštine Bečej održat će tribinu na temu medijacija kao način alternativnog rešavanja sporova. Na tribini će učestvovati Blažo Nedić, međunarodni ekspert za medijaciju i alternativno rešavanje sporova, Goran Čimburović, predsjednik Osnovnog suda u Bečeju i Srđan Gligorić, predsjednik advokatske sekcije Bečej. Gospodin Blažo Nedić je jedan od vodećih, ako ne i vodeći, međunarodni ekspert za medijaciju u Republici Srbiji. On će biti prisutan i pričat će nešto o svojim iskustvima, imajući u vidu da je širom sveta radio medijaciju. Tribina je namenjena pre svega onima koji se bave pravom, pravnicima, koji mogu svojim prisustvom da saznaju možda nešto više o tome kako je moguće spor rešiti i van suda. Znači, poenta je da ne mora za svaki spor da se ide na sud, nego nešto može da se reši mirnim putem. Medijacija je jedan od zakonom propisanih načina i jedan od bržih i efikasnih načina. Ali ne samo pravnicima, znači, tribina je namenjena svim građanima koji eventualno imaju u izgledu neki spor sa komšijom, rođakom, prijateljem, poslovnim partnerom, nekome kojim je načinio štetu i slično. Sva pitanja eventualna, nedoumice, bilo šta vezano za sam postupak su dobrodošla na tribini.